MMF nije tražio likvidaciju Banke Srpske, superviziju banaka na nivou Bosne i Hercegovine, smanjenje plata i otpuštanja, izjavila je za našu televiziju predsjednica vlade Željka Cvijanović. To, kaže, nisu bili uslovi MMF-a za novi kreditni aranžman od 1,050 milijuna maraka. Predsjednica vlade odlučila je da prekine spekulaciju u vezi sa uslovima koje postavlja MMF. Niko nije razgovarao o likvidaciji Banke Srpske, kategorična je premijerka Željka Cvijanović. Dodaje, bilo je govora o načinu uređenja bankarskog sektora u smislu donošenja bolje legislative, na čemu vlada već radi. Jedno od pitanja koje je na određeni način otvoreno jeste sudbina Banke Srpske. Dva su moguća rješenja, oba podržava MMF, kaže premijerka. Naravno da oni više vole likvidaciju zato što smatraju da je to i brži proces i jednostavniji proces i procedura, ali isto tako moram da kažem da su oni ranije kroz neke razgovore koje smo imali prihvatili zapravo varijantu da se ide u transformaciju banke, s tim što smo i tada, a i sada razgovarali o modalitetima. Sada smo daleko bliže, dakle, konačnom nekom rješenju. Tvrdnja predsjedavajućeg savjeta ministra BiH Denisa Zvizića da MMF traži jedinstvenu superviziju banaka na nivou BiH nije tačna, ističe Cvijanovićeva, a ona bi značila osnivanje Agencije za bankarstvo BiH. Za tako nešto postoji ustavna barijera i to bi bio prednos nadležnosti. To je možda želja gospodina Zvizdića, ali moram da kažem da smo mi ranije sa MMF-om prolazili kroz tu temu. Dakle, to nije nikakav, apsolutno nikakav eksplicitan uslov, niti smo se time bavili na sastanku, niti jednom sastanku u Vašingtonu to nije bila tema, niti je to postavljeno kao uslov. Smanjanje plata i penzija nije bila tema razgovora sa MMF-om. Podsjeća reformskom agendom definisane reforme javnog sektora kroz racionalizaciju. Ali to ne znači da vi trebate sve živo da ili potpuštate ili da smanjite, ne znam kako, drastično plate i penzije. Apsolutno to nije bila tema, ali racionalizovati javni sektor je jedno od opredjeljenja vlade Republike Srpske. Jedna od novina u razgovorima sa MMF-om jeste strategija razvoja RBA, koju je vlada predstavila u Vašingtonu. Njeno usvajanje predviđeno je ekonomskom politikom, a podrazumijeva drugačiju ulogu RBA i nova pravila plasmana. U razgovoru sa predstavnicima Svjetske banke, premijerka je naglasila da je poželjno da postoji aranžman sa MMF-om, ali da predstavnici ove banke zahtijevaju da se donese pravilnik o lijekovima na nivou BiH.